ja zaista mogu da iznesem svoje zadovoljstvo u saradnji sa gradom Pančevom u prethodne 4 godine. Zajedno smo investirali u vrednosti od oko 550 miliona dinara u razne vidove komunalne infrastrukture. A ono što posebno daje vrednost tim projektima jeste činjenica da su to prioritetni problemi koji su delegirani sa terena. Projektovanje ovih 4 km ovde u Omoljici, ovog glavnog puta i tri manja puta od po kilometar i po u Banatskom Brestovcu je plod želje, odnosno iskazane potrebe Udruženja ratara i Udruženja povrtara iz Omoljice i Banatskog Brestovca.